U derbiju 7. kola košarkaškog prvenstva Bosne i Hercegovine za žene košarkašice Rudnika Mrko Uglja Banovići savladale su sarajevski play-off rezultatom 78-65. Iako su imale epitet apsolutni favoritkinja, Banovićanke su do nove prvenstvene pobjede došle teže nego što se očekivalo. Ekipa koja stvarno čestitam na izuzetno dobroj borbenosti, a svoje ekipe, evo imamo sad, hvala Bogu, jednu dijelu pauze mjesec dana gdje moramo stvarno dosta toga posložiti, ako mislimo dalje, dosvojimo stvari duplu krunu i sve ostalo. Mislim da je ovo već malo onaj neki umor došao i ta baba liga i sve ostalo i učinilo svoje, ali evo, pred nama je sad mali, mislim, odmor, pauza, pa ćemo vidjeti kako će, šta će. Podmlađeni sastav play-offa prikazao i dobru igru tokom većeg dijela susreta. Utakmica je bila rezultatski neizvjesna do posljednje 3 minute. Banovići su bili favorit, sami smo znali, bili svjesni toga, dogovorili se kako ćemo, šta ćemo, Sture su to moje sve ispoštovale. Držali smo se dobro do eto zadnje 2-3 minute, su sad odlijepi s nekim šutevima, inače ja sam zadovoljan ovom igrom. Mislim da smo mogli manje izgubiti razlike, ali pa ovo je sasvim pomlađena ekipa iz prostora od prošle godine, ima jedna ili dvije igračice, jedna iz petorke, Sandra Zinović, ostalo je sve novo i pomlađeni smo dosta. Mi očekujemo ove godine play-off, pa u play-off ćemo vidjeti kako ćemo i šta ćemo. Najbolja košarkašica u redovima domaćina bila je Latinka Dušanić sa 22 poena i 10 skokova. U gostujućoj ekipi istakla se Azra Alspahić sa 19 poena i 15 skokova. Košarkaško prvenstvo Bosne i Hercegovine za žene nastavlja se 19. januara.